U Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić otvorena je izložba Knjaževsko-srpska knjigopečatnja u Kragujevcu 1833-1835. U okviru programa obeležavanja 200 godišnjice od proglašenja Kragujevca za prestonicu obnovljene Srbije, Gordana Vučković i Tatjana Janković, bibliotekari zavičajnog odeljenja i odeljenja stare i retke knjige, pripremile su izložbu i katalog koji govore o radu prve srpske štamparije, čije su publikacije osnove Fonda Narodne biblioteke Srbije i Narodne biblioteke u Kragujevcu. U prvoj polovini 19. veka Kragujevac je bio sedište centralnih državnih, sudskih, vojnih ustanova i kolevka parlamentarizma, obrazovnih i kulturnih institucija, i ne samo njih, zdravstvenih, finansijskih, kao i izvorište novinarstva i današnjeg izdavaštva. Na to nas podsjećaju autorke Gordana Vučković i Tatjana Janković, koje su prikupile sva dostupna i sačuvana izdanja nastala i odštampana u Knjaževsko-srpskoj knjigopečatnji. Mnogo napora je uloženo da bi se došlo do štamparije. 2. juna 1831. godine stigla je u Srbiju. Slovolivci pristigli iz Beča dugo su radili na izlivanju ćiriličnih slova. Nejasno je bilo i njeno vlasništvo. Često je smatrana za ličnu imovinu knjaza da bi se ipak odredila kao svojina knjaževstva Srbije. U nekoliko faza menjalo se i njeno ime. Na kraju postaje državna štamparija. U njoj su u početku štampani proglasi, pasoši, pravilnici, da bi izdavačka produkcija zaživela 1835. godine. 33 naslova obogatilo je srpsku kulturu i istoriju. Ova nova postavka nam pokazuje rad Knjaževsko-srpske knjigopečatnje u Kragujevcu, hoću reći posle premeštanja iz Beograda, a to se dogodilo s jeseni 1833. godine, da bi u 1. januara 1834. godine Adolf Berman, tehnički direktor tipografije, objavio tipografičarsko objavljenje kojim je praktično pozvao sve zainteresovane da štampaju u prvoj državnoj štampariji koja je kupljena narodnim parama i naravno uz neophodnu pomoć pokroviteljnice Rusije koja je bila u to vreme neizbežna jer mlada kneževina, zna se, nije imala mnogo financija. Prvi put od kako sam ja u biblioteci prikupili smo sve knjige koje su štampane u Knjaževsko-srpskoj knjigopečatnji u Kragujevcu, a koje smo mi mogli da praktično pronađemo preko Kobis baze. Ne kažem da ih ima više, jer ima biblioteka koje nisu u toj bazi, ima mnogo specijalnih biblioteka kao na primjer biblioteka našeg Narodnog muzeja, biblioteka istorijskog arhiva u Kragujevcu koje takođe imaju stare i retke knjige štampane u Knjaževsko-srpskoj knjigopečatnji u tom periodu, ali naravno one nisu u Kobis bazi, ali mi smo se postarali sve što smo našli da prikupimo i da prvi put možemo da izložimo sve te knjige. Vidjet ćete i sami, ima ih dosta. Tužno je što ih ima više Matica Srpska nego naša Narodna biblioteka, naročito ako se ima u vidu da je Dimitrije Davidović prvi formirao državnu biblioteku pri tipografiji, jer je izdvajao takozvani poseban primerak. Znači sve ono što je štampano u tipografiji, on je izdvajao po jedan primerak i od toga je formirao biblioteku. Kasnije je verovatno opet kada je preseljena za Beograd i biblioteka je tako napustila Kragujevac i mi smo zauvek izgubili šansu da sve to čuvamo kod nas. Da li se zna koliko je knjiga, bar u početku, i koji su to naslovi odštampano ovde u Kragujevcu? Naravno, prvo je odštampano tipografičarsko objavljenje, zatim Novine Srpske, 7. januara 1834. Zato se Kragujevac i naziva kolevkom novinarstva pod uredništvom Dimitrija Davidovića i to je izuzetno veliki značaj bez obzira što su one kao Novine Srpske izlazile prvo u Beču, a zatim kasnije su izlazile i u Beogradu. Ovo je veliki značaj za grad Kragujevac, kako je Jeremije Mitrović jednom prilikom rekao, Kragujevac je imao tu sreću da se Novine Srpske u njemu prvi put pojave. Upravo, a kasnije, znači to je nešto što je prvo objavljeno. Onda su objavljena dva zabavnika i Beogradska lira, to je almanah, tačnije godišnjak Gligorija Vozarovića. Gligorije Vozarović je posle štampanja preko 5000 časoslova u Knjaževsko-srpskoj knjigopečatnji u Kragujevcu došao ovde, jer ko bi to bolje od njega povezao. Tako da je on povezao i te crkvene knjige i povezao je naravno
u crvene korice od kože sa zlatotiskom Ustav Sretenjski. Posle toga dosta je knjiga štampano, ima i prevodne književnosti, ima i beletristike, ima i knjiga Dositeja Obradovića. Otprilike mi imamo otprilike 33 naslova. Pritom moram da napomenem da je bilo dosta i bugarskih knjiga, jer je posebne uslove za bugarske državljane dao knez Miloš, jer su plaćali štampanje skoro polovinu manje nego što je obično bilo. A on je bio vrlo visprem političara, Boga mi razumeo se i u financije, jer je on u svom nastavljeniju gde organizuje rad Knjaževsko-srpske knjigopečatnje, prosto je jednu malu uredbu doneo po kojoj će uvek Knjaževsko-srpska pečatnja biti povoljnija 10 groša od budinske tipografije. Znači, dobrog dizajna, svedenog, kvalitetne štampe i povoljnija od okolnih, imala je zaista, dosta je radila. E sada, ako imamo u vidu da je vreme u kome su nastale štampane prve novine, u to vreme nije bilo ni pošta, u to vreme distribucija se mogla vrlo teško obavljati, očigledno da one nisu naišle na taj prijem jer nisu mogle same da se izdržavaju, već su bile dotirane iz državne kase. Ali ima u samim novinama srpskim jedan detalj kako je planula vest Beogradom na bogojavljenje kada su čuli da su se u Kragujevcu pojavile prve novine srpske. Pevalo se, igralo i slavilo se u slavu knjaza. Cilj ove izložbe je da se okupe na jednom mestu publikacije koje su štampane u Knjaževsko-srpskoj knjigopečatnji od 1833. do 1835. dok se ona nalazila u Kragujevcu. Putem bibliografija, sačuvanih primeraka i na osnovu drugih izvora, koleginica Gordana Vučković i ja smo uspjele da skupimo neka 33 naslova, naravno bilo ih je mnogo više. Od ta 33 naslova, 5 posjeduje Narodna biblioteka Vuk Karadžić u Kragujevcu, dakle samo 5. Mi smo ovde izložili više publikacija u vitrinama, zahvaljujući onim primercima koji su sačuvani u biblioteci Matice Srpske. Imamo jedan primerak Nove Milošijade koji se čuva u istorijskom arhivu Šumadije kod nas. Imamo zabavnike Dimitrija Davidovića iz Narodnog muzeja Kragujevac i to je ono, pored tih 5 naslova koji se čuvaju u našem fondu stare i retke knjige u našoj biblioteci, to je sve što imamo u Kragujevcu iz Knjaževsko-srpske knjigopečatnje. Izloženi primjerci knjiga, novina srpskih, Sretenjskog ustava, uredbi zahvalnica kalendara, prve su i gradske i državne publikacije. Nije slučajno što mi tek ovih godina otkrivamo, odnosno dokazujemo bezuspešno da je Nacionalna biblioteka Srbije formirana u Kragujevcu 1838. godine, dakle pre tačno 180 godina. Raduje me što je ušlo taj podatak u proceduru i verovatno će Narodna biblioteka Srbije promeniti mesto osnivanja, odnosno i datum svog formiranja. To je naravno preduslov bio da se formira biblioteka i deo biblioteke, odnosno deo knjiga iz te štamparije je prebačen u Ministarstvo prosvete koje je nekoliko meseci bilo kod nas, tako da je u stvari iz te štamparije zametak buduće biblioteke. Naravno, tek 1866. ukazom kneza Mihajla formirana javna biblioteka u Kragujevcu i deo poklona iz Narodne biblioteke Srbije je došlo ponovo u našu biblioteku. Dakle, postojanje i Narodne biblioteke Srbije i naše biblioteke u Kragujevcu ne može se posmatrati bez ove štamparije i onoga što je ona stvorila za našu kulturu. Želja Srba da imaju svoju državnu štampariju dugo je trajala. Sam knez Miloš je više puta izdvajao novac da bi se kupila i dopremila štamparija u obnovljenu zemlju. Nije se odustajalo. Posle nekoliko pokušaja i 3 veka Srbi su dobili državnu štampariju kupljenu u Rusiji narodnim novcem. Posjedovanje štamparije je važan atribut samostalnosti zemlje. U njoj se štampaju ne samo knjige, već i administrativni, državni, zatim lični dokumenti građana. Najvažnije, štampa se novac. Pa da vidite, Davidić je jedna ključna ličnost u vrijeme Miloševe Srbije, odnosno u vrijeme Kneževine Srbije u tom periodu od 1830. godine pa nadalje. Treba pre svega imati u vidu da Miloš oko sebe nije imao školovane ljude, da su to bili ljudi koje je dovodio sa strane, počeo od lekara,
pisaca, ljudi, uopšte pismenih ljudi. I Dimitrije Davidović je jedna ključna ličnost koji je Pantelić dobio zadatak i koji je u vrlo kratkom roku uradio Sretenjski ustav, znači jedna od ključnih stvari u njegovoj biografiji, vezano za vreme Kneževine Srbije i period koji je bio u Srbiji. A takođe i ključna ličnost, pošto je bio novinar, čovjek od pera, čovjek koji je znatno doprinao da se štamparija iz Beograda 1831. godine preseli u Kragujevac. Ako govorimo o štampari, prve podatke da je Miloš tražio još 1816. godine da se uveze štamparska mašina, nećemo reći štamparija, nego štamparska mašina, pa sad to saznam još iz Akademske konvencije, 1821. je pokušao i Dimitrije Davidović i 1826. godine i 1827. godine, čak i Miloš bio odvojio 24.000 groša da se kupi štamparska mašina da bi se štampalo, jer formiranje štamparije, to je u stvari prvi vid komunikacije između vlasti i naroda. Jer štamparija znači štampanje knjiga, štampanje udžbenika, štampanje zakona, štampanje proglasa, bilo kakvog obaveštenja, tada drugih medija nije bilo. To je znači sem štampanih medija, znači udžbenike, prosveta, bilo šta, znači zato je bila bitna uvesti štampariju. Tek Hatišerijeve 1830. godine je dozvoljeno Srbiji, između ostalog, da može da otvori svoju štampariju, odnosno da kupi štampariju. Međutim, nije samo stvar kupiti štampariju, bilo je potrebno dovesti ljudi koji znaju sa njim da rade. Jer to je, biti štampar u to vreme, to je tehnička inteligencija. Razumete? Tako da je, to su bile glomazne mašine, za koje je bio potreban prostor i sve ostalo, znači školovan, da kažem školovan kadar, i prva štamparija koja je došla u Srbiji bila u Beogradu 1831. godine, a zahvaljujući Dimitriju Davidoviću, ona je preseljena u Kragujevac 1833. godine, i tada su počele štampanje prvih proglasa, prvih knjiga, prvih udžbenika i sve ostalo. I ona tu bila do 1835. i 6. Već 1834. godine, zahvaljujući opet Dimitriju Davidoviću, to je ključne ličnosti, koja je bila vrlo bliska, u tom periodu bila bliska Milošu, su izašli novine srpske. Znači, prve novine, čiji on bio urednik, osnivač, ali kao i svi do tada, niko kod Miloša nije mogao mnogo dugo da se zadrži, a da se on sa njim ne dođe u neki sukob, u neku svađu, i lekari, i apotekari i sve ostale, pa među njima je bio i Dimitrije Davidović, koji je posle pao u nemilost i završio svoj život 1838. godine i sahranjen u Smederevu. Preseljenjem prestonice, to znači sele se organi vlasti, sele se knez, to je dobro reći, 1841. godine, više Miloš nije bio u Srbiji, seli se administracije, seli se ministarstva, seli se štamparije, seli se vrhovna komanda, mada već 30. godina mnogi od tih stvari bili su u Beogradu. Jer Miloš, kada je želeo da Kragujevac bude prestonica, on je želeo da to bude van Turaka. Turci su dalje bili u Beogradu, a u Kragujevac je bio, da kažem, maltene čisto srpski grad. I sve te stvari koje su dolazile u Kragujevac ili su išle preko Beograda uz znanje Turaka ili su išle preko Šapca. Ako se nije želelo da Turci učestvuju u tome i da se ne zna, onda je išla preko Šapca. Prvi ti visoki činovnici u vreme Miloša, ako govorimo prije 1841. godine, to su uglavnom bili bogati ljudi. Druga stvar, da monetarni sistem u Srbiji nije funkcionisao, nije postojao. Vi imate, mislim, znamo podatak da je u Srbiji 40. 50. 60. godina, ne znam, nekoliko desetina moneta funkcionisalo u Srbiji, ali su međusobno tačno znali koja moneta za koliko vredi. Tako da niste imali zvaničnu monetu. Nije postojao zavod, sadašnjim rečem, kao da kažem, nije postojao zavod za izradu novčanica. Nije postojao pravi srpski, već su bile monete iz turskog, austrijskog. Kad smo dobili dinar? Dinar je, ja mislim, tek 60. i 70. godine. Inače, do tog perioda, čak nekoliko desetina, u jednom periodu 60. godine je bilo čak 50-60 moneta.
koje su funkcionisale, govorim o običnim ljudima. Što se tiče visokih činovnika koji su radili, odnosno, to su uglavnom bile kneževi, vojvode, ljudi sa titulama, bogati ljudi, koji imaju na neki način bila čast, mada imali su oni neke prinadležnosti, nije to baš bilo besplatan rad. Bez neke nadoknade. Imali su oni neke privilegije kojim su nadoknađivali svoje plate. I mislim da su dosta tu čak i lepo prolazili, jer ipak to su bili ljudi, bogati trgovci, činovnici, bili su školovani ljudi, ljudi koji dovode sa strane lekari, sestre, oni su imali propisane plate. Tako da nije to baš tako bilo, da su baš džabe radili. Treće mesto kao grad po broju starih, što u Srbiji nije mala stvar. S druge strane, štamparije su zaista zaslužne za sve što imamo. Ne zaboravimo biblioteke i bibliotekari koji stotinama godina rade na potpuno nevidljiv posao. Nitko vidi, nitko zna, nitko se ko zahvaljuje, a slabo se i plaća. Koliko jedna štamparija znači jednom piscu? Ja sam kao izdavač, koji sam ja dugo bio izdavač, pola tog vremena proveo po štamparije. Bio sam jedini direktor i glavni odgovorni koji je išao po štamparije. Ja volim mir i štamparije. Ja volim radnike koji rade u štamparije. Zna se da su to najnačitaniji radnici na svijetu. Izložene izdanja koje čuva zavičajno odeljenje Narodne biblioteke Vuk Karadžić mogla bi da budu u još boljem stanju kada bi Kragujevac posjedovao laboratoriju u kojoj se vrednosti od nemerljivog nacionalnog značaja održavaju specijalnim hemijskim metodama. Za sada dve laboratorije za ovakve namene posjeduju samo Novi Sad i Beograd. Iako su u nekoliko navrata predstavnici grada pokušavali da obezbede laboratoriju jer Kragujevac i ima odštampane vrednosti koje treba zaštititi od zaborava, vremena i vlage, država do sada nije imala sluha za ovakav zahtev. Ispostavlja se da se u eri digitalizacije Srbije za zaštitu nacionalnih vrednosti hoda sporo i naporno kao u vreme kada se Srbija pre dva veka dovijala da kupi štampariju. Thank you.